U Banjicima kod Srpca mještani su suočeni sa mnogobrojnim problemima od kojih je najveći devastiran put. Rješenje su pokušali da pronađu sa nadležnim opštinskim vlastima. Iako su jedna od najvećih mjesnih zajednica u opštini Srbac, u Banjicima je malo asfaltnih saobraćajnica. Poslednju dionicu koju su dobili prije dvije godine znatno je oštećena i sve je manje bezbjedna za saobraćaj. Put je devastiran, uništen. U zadnje vrijeme najveći krivci, da kažemo, je keso gradnje iz Vrnika. Ti ljudi popravljaju odbrambeni nasip. Jedan dio popravlja, jedan dio ruše. Puteve u našem selu su u katastrofalnom stanju, zato smo poveli inicijativu i ovog skupa i sastanka da vidimo da li možemo na neki način da riješimo naš problem. Glavna saobraćajnica proteže se duž lijevog vrbatskog odbrambenog nasipa na kome su se pojavili odroni. Mještani zabrinuti zbog mogućih poplava pri visokom vodostaju Vrbasa. Ovi odroni su pokušali da malo saniramo, ljudi su sipali šljunak. Šljunak na asfalt, to je veoma opasno u saobraćaju, jer došlo je do ljudima da su oštetili i kartere i svašta nešto. Mi smo tu na neki način bili revoltirani, bili smo spremni da neke rigoroznije poteze povučemo. Nezadovoljni dosadašnjim aktivnostima Savjeta mjesne zajednice na rješavanju problema oštećene putne infrastrukture, neformalna grupa građana organizovala je sastanak sa opštinskim rukovodstvom, koje nema mnogo mogućnosti da spriječi nastavak devastacije puteva. Spremni smo naravno da pomognemo u ovoj situaciji. Sredstva koja bi eventualno izdvojili za rješavanje ovog problema su skromna, odnosno skromne su mogućnosti opštinskog budžeta, ali računamo i na podršku, a tako su već i naviknuti na razumijevanje problema od strane Voda Republike Srpske kao investitora, da ćemo zajedničkim snagama ipak uspjeti prevazići ovo sve skupa i dovesti put u stanje kako je potrebno, odnosno za normalno odvijanje saobraćaja. Stanovnici Bajinaca se osjećaju zapostavljeno od strane opštinske vlasti. Kažu dok se u druge dijelove opštine ulaže i realizuju projekti, Bajinci se zaobilaze. Pa mi se tako osjećamo. Iskreno, ništa nije ulagano u ovo selo već duži vremenski period. Radi se o nekim većim investicijama koje nas obilaze. Nadamo se da to neće biti slučaj u nekom narednom periodu. Dobili smo neka, da kažemo, obećanja da će se to nešto popraviti. Prioritet je upravo rješavanje ovih oštećenja, da kažem, do kojih je došlo na ovom putnom pravcu, lokalnom putu, i to će biti prioritet. A naravno, kao i u svakoj mjesnoj zajednici, postoje potrebe za rješavanje čitavog niza i drugih infrastrukturnih projekata i sasvim je sigurno da ćemo u narednom periodu i pokušati, da kažem, da nešto od ovoga konkretno i realizujem. Potrebe su naravno velike i moramo biti, da kažem, sistematični, odnosno rješavati dio po dio. Uskoro bi trebao da uslijedi sastanak predstavnika opštine i javnog preduzeća Vode Srpske, koji su investitori radova na sanaciji Savskog nasipa i crpne stanice, poslije kojeg će biti poznato više detalja oko obaveza investitora i izvođača radova da oštećenu putnu infrastrukturu saniraju.